Osnovna škola 23. oktobar iz Golubinaca od ove školske godine primjenjuje pilot projekat Svako dijete ima pravo da odrasta zdravo. Ova obrazovna ustanova jedna je od preko 100 škola u Srbiji u kojoj se primjenjuje ovaj projekat, a sve u cilju boljeg zdravlja djece. Projekat je osmišljen tako da se prati razvoj djece u smislu da im dajemo i smjernice kako da žive zdravo, da se hrane zdravo i da usvoje zdrave navike koje će primjenjivati i kod kuće, znači van škole. Ne radi se ovdje samo o času fizičkog vaspitanja kao dodatnoj, nego da je bukvalno od početka učenici sami shvate koliko je važno da brinu o svom zdravlju. Ministarka zdravlja doktorka Danica Grujičić i ministar sporta Zoran Gajić prisustvovali su krajem prošle nedjelje prvom javnom roditeljskom sastanku u okviru projekta Svako dijete ima pravo da odrasta zdravo i najavili da će u sklopu projekta biti pregledano oko 3.500 djece u cijeloj Srbiji. U projekat je uključeno 76 domova zdravlja koji organizuju sistematske sportsko-medicinske preglede koje će obavljati pedijatri u školama. Mislim da je ova akcija samo početak i zapravo cilj jeste da se vrati fizičko vaspitanje, da ono ima bude obavezno i moja prosto molba roditeljima, nemojte decu bez veze oslobađati zato što ih mrzi da radi fizičko vaspitanje. Ne moramo svi biti genijalni gimnastičari, teniseri i ostalo. Svako od nas je sigurno sam talentovan za neku vrstu sporta. Pa neka se bavi rekreativno do kraja života. Mi ćemo se truditi da dokažemo da je ovo što predlažemo, da je apsolutno nešto što treba da podržavaju svi. Svedoci smo da je u današnje vreme zaista najveći problem nešto što se zove akinezija i da nije potrebno da svi budu zaista olimpijski šampioni, svjetski i evropski prvaci, nego pre svega aludiramo na zdravlje nacije. Projekat će se prvenstveno sprovoditi kod učenika osnovnih i srednjih škola. A cilj ovih pregleda je, pored utvrđivanja zdravstvenog stanja, i provjera zdravstvenih sposobnosti djece za učešće u školskom sportu.